Odbornici Skupštine opštine Prnjavor usvojili su prijedlog odluke o prihvatanju zaduženja kod Evropske investicione banke u iznosu od 2 miliona i 700.000 maraka po projektu Vodovod i kanalizacija u Republici Srpskoj 2, koji obuhvata izgradnju vodovodne mreže u naseljima Gornja Mravica, Lišnja, Galjipovci i Ratkovac. Mi već imamo izrađene projekte po ovom pitanju, narednih dana pristupat će se rješenju imovinsko-pravnih odnosa i uvjeren da ćemo u ovoj godini i birati izvođača radova. Ono što je bilo neophodno jeste, nakon što se Vlada Republike Srpske zadužila, da opština Prnjavor također donese ovakvu odluku i moram reći da je ovo jedna veoma isplativa investicija s obzirom da će period otplate biti nekih 25 godina, da je 6 godina grace period, a nakon toga 19 godina rok otplate i naravno pod veoma povoljnim uslovima. Odluka o zaduženju dobila je podršku opozicionog SDS-a uz obrazloženje da navedena naselja imaju velike probleme sa vodosnabdijevanjem. Ovaj projekat će biti od izuzetnog značaja za građane ove opštine i naravno izuzimajući politiku, ostavljajući sa strane, gledajući da riješimo vodosnabdijevanje tih građana, mi smo ovakvu odluku o kreditnom zaduženju podržali. Usvojene su i odluke o prodaji nepokretnosti u svojini opštine, privrednom subjektu Delta Star i društvu Naša mljekara u poslovnoj zoni Vijaka. Pa evo ono što moram napomenuti je što smo iz poslednjih godinu dana intenzivno radili na popunjavanju naše poslovne zone i maltene ona je gotovo skoro puna, maltene da i nema više slobodnih lokacija. Danas su donešene odluke, odnosno potvrđene procedure koje su provođene za dvije nabavke, odnosno za dvije prodaje nepokretnosti. Lokalni parlament dao je podršku izvještaju o prošlogodišnjem radu načelnika i opštinske uprave, kao i o planu za tekuću godinu. Ono što sam uvjeren jeste i kroz izvještaj koji je danas usvojen, mogli smo se uvjeriti da je zaista prošla godina u investicionom smislu bila izuzetno dobra na području naše lokalne zajednice. Ja i ove godine očekujem podršku viših nivoa vlasti da imamo također jedan investicioni ciklus kakav je bio ranijih godina i uvjeren sam da će to zaista tako i biti. Zaista uvjeren sam da se vidi da se naša lokalna zajednica svakim danom kreće ka putu napretka, da smo svakim danom, da su vidljivi rezultati i zaista evo i mi iz lokalne zajednice stojimo na raspolaganju i privrednicima i svima da pomognemo da svako da onaj svoj minimalan doprinos. Podršku odbornika dobio je prijedlog odluke o uspostavljanju saradnje i bratimljenju opštine Prnjavor sa opštinom Sremski Karlovci, kao i prijedlog odluke o pristupanju izmjeni dijela urbanističkog plana Prnjavor. Mi već radimo na tom, imali smo nekoliko već sastanaka sa predstavnicima opštine Sremski Karlovci i neću reći samo Sremski Karlovci, putem Sremski Karlovaca i sa predstavnicima grada Novog Sada i predstavnicima vlade i autonomne pokrajine Vojvodina. Cilj nam je da se to ne zasniva samo na međusobnim posjetama, nego da sve segmente društva, posebno društvenih aktivnosti na području jedne druge lokalne zajednice budu uvezane i da se na taj način unaprijedi saradnja ne samo jedinica lokalne uprave, nego i ostalih organizacija sa područja jedne i druge opštine, dakle i Sremski Karlovaca i opštine Prnjavor. Na 21. skupštinskom zasjedanju usvojene su i odluke o dodjeli najviših opštinskih priznanja Miloradu Dodiku, Radojki Zorić, Brankici Radonjić i Bošku Bjeloniću, koji su dodijeljeni 24. marta na svečanoj sjednici Skupštine opštine.